tebe! Bravo! Sižeš, Luka! Bravo, Luka! Sarci! Eki! Može, može, Mare! Bravo, Mare! Dobro je, dobro je, Luka, Luka, idemo! Kreni se odmah, Luka! Marko, kreni se! Zadnje ruke! Čekamo, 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 Kačar! Unutra bar ulazi. Čekamo, Jasi ti! Luka, ti zvani, tako je. Jasi, moraš, imamo zvane, eto ti. Spadaj, neko! Spadaj, spadaj! Spadaj! Tako je, Pito, bravo! Tako je, Pito!